Preduzeće iz grupacije, čiji proizvodi i usluge nose etiketu DES, su od posebnog društvenog interesa i primjer solidarnosti i odgovornosti za najugroženije kategorije kojima je potrebna pomoć šire društvene zajednice, podsjetio je gradonačelnik Vučević. Prema njegovim rečima, novosadski DES je ne samo sačuvao radna mesta, već i povećao broj zaposlenih u prethodnom periodu, što je od velike važnosti, pogotovo za zapošljavanje osoba s invaliditetom. Svima nema interesu da oni sačuvaju postojeće radne mesta, odnosno dođe do što većeg radnog angažovanja osoba sa invaliditetom, i to svakako ima višestruki pozitivan efekat, ne samo u čisto privrednom, ekonomskom smislu, nego upravo i sa jednog šireg socijalnog aspekta. Srbija se u svom ustavu naziva država socijalne pravde, iako to danas nije zbog više decenijske prakse loše sprovedenih privatizacija, rekao je ministar Vulin i dodao da je u toku borba za takvu državu. Raditi sa osobama sa invaliditetom, raditi sa preduzećima kao što je novosadski DES, jeste najbolji način da se socijalna pravda oživi, da socijalnu pravdu pokažemo na delu. Tendencija preduzeća je da uz rast proizvodnje bude i više zapošljavanja, a počet će se i sa obučavanjem studenata kroz praksu, naglasio je direktor DES-a. Angažuju ljudi iz ministarstva, više centara za socijalni rad se odlučilo da svoje nabavke izvrši u skladu sa članom 8 Zakona o javnim nabavkama. To je rezervisana javna nabavka na kojoj mogu učestvati preduzeća za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom, i na osnovu toga smo dobili više ugovora za izradu nameštaja za centar za socijalni rad i gerontološki centar sa teritorije cele Srbije. Bursać je podsjetio da je od ukupno 207 zaposlenih čak 107 osoba s invaliditetom koje rade u svim proizvodnim celinama za koje su obučeni i radno sposobni.